Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić i generalni sekretar Organizacije za kolektivnu bezbednost i saradnju Nikolaj Bordjuža saglasili su se danas da je neophodno unaprediti bilateralnu saradnju koja bi doprinela jačanju ove organizacije i vlade Srbije. Teme sastanka premijera Vučića sa Bordjužom bile su zajednička borba protiv terorizma i ilegalne migracije, suzbijanje krijumčarenja narkotika kao i vojno-tehnička saradnja i saradnja na polju zajedničkog učešća u mirovnim operacijama, saopštila je vladina Kancelarija za saradnju sa medijima. Već danima teške putarske i građevinske mašine na terenu u naseljima Staropazovačke opštine rade na asfaltiranju neasfaltiranih ulica koje će dobiti asfalt nakon dugogodišnjeg čekanja u okviru projekta javno-privatnog partnerstva koji je jedan od najboljih i najefikasnijih modela investiranja u kapitalne projekte i po tome će Stara Pazova biti među prvim opštinama u Srbiji. Uveliko su pokrenuti predviđeni radovi na asfaltiranju ulica na više lokacija po naseljima u opštini, a za manje od 120 dana svaki registrovani zemljani ili nasuti put sa statusom ulice biće asfaltiran po najvišim standardima. Na terenu svuda gde se asfaltira svakodnevno je prisutan stručni nadzor, ali i Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, koji zajedno sa svojim saradnicima i sa predstavnicima mesnih zajednica obilazi radove. Važno je istaći da se rukovodstvo lokalne samouprave sa predsjednikom Radinovićem na čelu maksimalno trudilo na infrastrukturnom uređenju svih mesta na teritoriji opštine i da je značajan broj ulica i sličnih komunalno-infrastrukturnih radova rađen u protekle 4 godine prema domaćinskom planiranju i realnim mogućnostima opštinskog budžeta. Do sada su od 2012. godine sprovedene brojne veće i manje, ali za građane svakako značajne infrastrukturne investicije. Vršilac dužnosti generalnog direktora Elektroprivrede Srbije Milorad Grčić izjavio je danas da će gužve na šalterima u buduće biti manje, jer je rok za ostvarenje popusta od 5% za izmirenje računa za električnu energiju produžen do 28. u mesecu. Grčić je rekao da je uočeno da su gužve ispred mesta gde građani plaćaju struju velike posebno 25. u mesecu, datuma koji je donedavno bio rok za ostvarenje popusta. Do sada je EPS davao popust do 25. u mesecu, a penzioneri su svoja primanja dobijali do tog istog datuma. Zato se i dešavalo da u istom danu pokušaju i da izmire račun da bi ostvarili popust, pa su se zbog toga i stvarale gužve, dodao je Grčić. A sutra će zbog planiranih radova na električnoj mreži od 9 do 13 časova bez struje ostati kompletno mesto Surduk. U slučaju loših vremenskih prilika radovi se odlažu. U 19 časova u prostorijama kluba za dnevni boravak sutra u organizaciji Društva za afirmaciju invalida Feniks biće održano sada već tradicionalno 77. po redu po selo Feniks i prijatelji. Gosti na poetskoj večeri biće pesnici i recitatori iz Stare Pazove. Muzička pratnja će na gitari biti Jan Čemerski Čeme. Iz Feniksa pozivaju sve sugrađane da zajedno sa članovima provedu ovo prijatno i lijepo veče. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca pobedili su u 24. kolu druge muške lige u Sremskoj Mitrovici Srem sa 67-66. Dva kola pre kraja prvenstva Dunav ima 43 boda, koliko i prvi Dinamiki za plasman u prvu ligu Srbije. Potrebna im je jedna pobjeda u posljednja dva kola. Narednu utakmicu Dunav će igrati na svom parketu u Belegišu u subotu protiv Mladosti iz Smederevske Palanke. Posle dvonedeljne pauze nastavlja se play-off prvenstvo Srbije za odbojkašice. Sutra su na programu prve utakmice polufinala, a Jedinstvo će u Staroj Pazovi igrati protiv Železničara iz Lajkovca. U drugom meču sastaće se na Novom Beogradu Vizura i NIS Spartak iz Subotice. U finale će se plasirati ekipe koje prve stignu do tri pobjede. Utakmicu u Staroj Pazovi će se igrati sutra u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova. U 19. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca poraženi su Novim Banovcima od Železničara iz Pančeva sa 2-1. Dunav iz Starih Banovaca je pobedio u Beočinu Cement sa 1-0, a Radnički iz Nove Pazove izgubio kao gost od Vršca sa 4-1. Jedinstvo je u Staroj Pazovi u 19. kolu Novosadsko-Sremske lige pobedilo Borac iz Novog Sada sa 2-1, a Sremac iz Vojke izgubio od Hajduka u Beški sa 3-1. U 19. kolu Sremske lige fudbaleri Hajduka 1925 Podunavca iz Belegiša savladali su Slovena u Rumi sa 3-0. Jadran iz Golubinaca je poražen od Podrinja u Mačvanskoj Mitrovici sa 2-0.
Vreme sutra sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Vetar slab do umeren, južni i jugozapadni. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 26 stepeni. Hvala vam što ste pratili još jedno izdanje vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.